Hrvatski savez Crne Gore organizovao je akciju čišćenja korita ribnice od knjižare Karver do Skalina. Pored članova saveza u akciji su učestvovali građani, vojnici, ali i poslanici Nada Drobnjak i Andrija Popović. Cilj je da se obezbedi čistije životno okruženje i podigne nivo opšte kulture. Članovi Atlantskog saveza, njih 20-ak, 50 pripadnika vojske, građani, ali i poslanici Nada Drobnjak i Andrija Popović, tačno u 9 sati startovali su sa akcijom čišćenja korita ribnice, a plan je bio da se tokom dana očisti dio od knjižare Karver do Skalina. Pa rijeka Ribnica je bilo mjesto gdje su se ljudi sastajali, gdje su prvi poljupci pali, gdje su ljudi učili da plivaju i to je cilj ove akcije, da vratimo taj sjaj Ribnici, da Ribnica ponovo postane mjesto gdje se ti događaji dešavaju. Poslanica Nada Drobnjak razočarana je prizorom koji je zatekla, ali vjeruje da će se Podgoričani okupljati i čistiti svoj grad, te da će se smeće odlagati tamo gdje treba. Jer ovo je nevjerovatno šta sve ima pored Ribnice. Dovoljno je da snimite da ovdje ima tepiha, auta, dijelova namještaja i odgovor leži tu da moramo još puno radimo na nivou kulture građana. I poslanik Andrija Popović smatra da bi trebalo podići ekološku svijest građana, te da svi građani, naročito javni funkcioneri, moraju da podržavaju ovakve i slične akcije kako bi naša zemlja bila ljepša. Moramo sačuvati našu prelijepu Crnu Goru za buduće generacije koje dolaze, a nažalost svijest nas, ljudi u Crnoj Gori, naravno izvjesnog broja ljudi, je na veoma niskom nivou. Vjerujem da će se godinama i ta svijest povećavati, jer vidite kako izgleda korito rijeke Ribnice. Opremu za čišćenje obezbijedila su javna preduzeća Zelenilo i Čistoća.